Kako funkcioniše elektronski servis i zdravlje? Zašto se građani žale da imaju problema prilikom poručivanja terapije? Da li online zakazivanje pregleda kod izabranog ljekara važi i u vrijeme epidemije koronavirusa? Sa nama u studiju gospodin Velimir Lazarević, on je pomoćnik direktora za informacione tehnologije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu, hvala na interesovanje. Hvala vama što ste došli. Juče su Novine Vijesti objavile da se pojedini građani žale da ne mogu poručiti terapiju putem portala i zdravlje. Iz fonda je odgovoreno da servisi svi rade, ali da postoje određeni problemi u samoj proceduri naručivanja kod pacijenata. O čemu se tačno radi, na koji način pravilno da poručimo terapiju putem portala i zdravlje? Pa ako za pravilno poručivanje terapije potrebno najprije da imate otvoren nalog na portalu. To se vrši na stranici e-zdravlja, tako što se na stranici za otvaranje naloga unesu broj nove lične karte ili broj zdravstvene knjižice. Nova lična karta mora da bude aktivirana ili preko web stranice MUP-a Crne Gore ili ukoliko građani nisu u mogućnosti ili se ne snađu tamo, mogu da dođu sa ličnom kartom u filijalu, u bilo koju filijalu fonda gdje će im biti aktivirana, moraju da ponesu sa sobom PIN i PUK koji dobiju sa ličnom kartom. Znači, na stranici portala se unesu broj nove lične karte ili broj zdravstvene knjižice, matični broj i broj telefona na koji treba da stigne PIN, četvorocifreni broj. Nakon toga odlaze na stranicu na koju se loguju i onda su im dostupni svi servisi. Moram da napomenem da je portal e-zdravlje nastao 2017. godine kao servis građanima kao dio digitalizacije crnogorskog zdravstva. Tad kad je nastao, počeo je kao samo jedan servis e-zakazivanje, umeđu vremenu se razvio u jedan ozbiljan servis za građane sa nekih desetak servisa. Servisi e-zdravlje su e-zakazivanje putem kojeg građani mogu da zakažu, provjere termin zakazani, da promijene termin. Jeste li vi imali pritužbe na račun poručivanja terapije putem servisa i zdravlja? Jesu li se i vama javljali građani? Imali smo jedan broj pritužbi koji je u odnosu na ostvareni broj ostvarenih naručivanja, mogu reći komotno, beznačaja. A što se desilo je, da li postoje određeni problemi u funkcionisanju servisa? Što se tiče servisa, problema nema. Servis tehnički funkcioniše potpuno ispravno. Ima određenih situacija u načinu kako se rukuje sa servisom i što se tiče i sa strane građana i sa strane... Na što onda ukazujete? Eto, iz fonda je saopšteno radi podsjećanja, napominjete da bi terapija mogla uspješno da se naruči, potrebno je da je odobri i ovjeri ljekar iz doma zdravlja. Naravno, naravno. Znači, sistem ne propisuje terapiju, niti sistem zakazuje automatski pregled. Tu terapiju mora nakon zahtjeva građanina, odnosno osiguranog lica, tu terapiju mora da ovjeri njegov izabrani ljekar, odnosno ljekar iz doma zdravlja. Vrlo je malo slučajeva, kažem, evo ja imam tu neke brojke spremljene, da steknete neku predstavu, koliko je realizovano tih recepata, vrlo je malo tih nerealizovanih. Uglavnom su problemi dvije vrste. Znači, ili građani ne koriste servis na pravilan način ili domovi zdravlja usled sve ove situacije koja je nastala unazad dvije godine, nekad ne stižu baš da se izbore i da sistem, da kažem, nahrane sa ažurnim rasporedima ljekara. I zbog toga zapravo dolazi i do ovakvih problema. Zbog toga dolazi, recimo, zbog ovih neažurnih rasporeda ljekara, dolazi do nemogućnosti zakazivanja, recimo, pregleda kod izabranog ljekara. To sam htjela da vas pitam. Da li zakazivanje pregleda kod izabranog ljekara putem e-servisa uopšte više važi u vrijeme epidemije koronavirusa? Naravno da važi. Ono važi kako prije epidemije, tako i sad za vrijeme epidemije. Samo kažem, osnovni preduslov da sve to funkcioniše neometano i onako kako bi svi očekivali jeste da domovi zdravlja obezbijede ažurne liste ljekara, izabranih ljekara.
Preporuka je da zbog širenja epidemije koronavirusa uglavnom sve ovo obavljamo od kuće i takvu mogućnost daje portal e-zdravlje. Na što onda ovog jutra skrećete pažnju gledaocima, naročito starijim? Pa ovako, moram prvo da vam kažem da e-zdravlje nije osnovni način za ostvarivanje prava iz oblasti zdravstvene zaštite. On je samo kao pomoćni način. I evo se pokazao u vrijeme epidemije i kao jedan vrlo koristan način, a i jedan vrlo korišćen način ostvarivanja tih prava. Osnovni način ostvarivanja zdravstvene zaštite je upravo taj odnos sa ljekarom u domovima zdravlja. Što se tiče servisa, oprostite, šta ste me pitali? Da, koje sve servise građani mogu koristiti putem portala i zdravlje, da napomenete, naročito starije naše gledaoce koji možda nijesu u potpunosti upoznati? Kao što sam rekao, oni najkorišćeniji su e-zakazivanje, pomoću kojeg mogu da zakažu, da promijene termin preglede, da otkažu, da provjere status i tako. To je znači e-zakazivanje kod izabranog ljekara za odrasle, izabranog ljekara za žene, izabranog ljekara za djecu, e-recept, pomoću kojeg mogu da prate status realizacije izdatih recepata. E-nalaz je servis koji služi za praćenje nalaza, biohemijskih nalaza, biohemijskih laboratorija. E-apoteka je elektronski servis koji za propisanu terapiju za hronične bolesnike mogu da isprate u kojim apotekama postoji ta njihova terapija. Znači da prate u kojim apotekama mogu da nabave tu terapiju koja im je propisana. E-osiguranje građanima omogućava uvid u status osiguranja i neke osnovne podatke o obvezniku uplate. To je zatim e-naručivanje terapije za hronične bolesnike, naručivanje ovih doznaka za bolovanje i naručivanje potvrde koje daju izabrani ljekari. Dakle, naručivanje terapije putem e-zdravlja, ne postoje problemi u servisu, kažete, može doći do zastoja ukoliko ljekar nije na vrijeme ovjerio recept, je li tako? Tehnički portal e-zdravlje radi besprekorno. Na osnovu mojih saznanja, mislim da su validna, sistem portala e-zdravlje radi bez greške. Koliko je do sada građana stare lične karte zamijenilo novim elektronskim, na taj način sada zamijenio i zdravstvenu knjižicu? Pa taj podatak ne znam, pošto je to domen rada MUP-a Crne Gore, ta zamjena ličnih karti nove za stare, ali znam da je od decembra 2020. 38.000 građana aktiviralo nove lične karte kao zdravstvenu legitimaciju. Dobro, pozivamo i ostale da to urade. Je li procedura jednostavna? Procedura je prosta. Kao što sam rekao, ili preko stranice MUP-a Crne Gore mogu da aktiviraju tu ličnu kartu ili ukoliko nisu mogućnosti, ukoliko ne mogu da se nađu na taj način, dođu u bilo koju filijalu Fonda za zdravstveno osiguranje, donesu novu ličnu kartu, donesu PIN i PUK koji su dobili sa ličnom kartom i naši zaposlenici da odrade aktivaciju. Dakle, servisi portala i zdravlje iz fonda tvrde rade besprekorno. Hvala, hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama. Htio sam samo još da iskoristim priliku da pohvalim i se zahvalim mom timu, zaposlenima u sektoru za informacijne tehnologije, zato što stvarno besprekorno 24/7 su praktično dostupni i svojim zalaganjem i trudom se trude da se svi servisi, ne samo što se tiče portala e-zdravlje, nego što se tiče svih ostalih servisa informacionih sistema zdravstva, trude se da usavrše rad i da to sve funkcioniše besprekorno i kroz domove zdravlje, kroz apoteke, kroz opšte specijalne bolnice i tako. Pratit ćemo rad. Hvala najljepše. Hvala vam.